Eto, meni je pripala ta čast i zadovoljstvo da u ime Komisije za dodelu javnih priznanja večeras obrazložim odluku o slavodobitnicima, kao i da vam predstavim iste. Kao i svake godine, ova komisija ima poprilično težak posao. Neću reći slatke muke, već težak posao, da od svih predloženih izaberemo one koji će poneti ovo priznanje, koje čini čast za one koji primaju ovo priznanje, ali čast i za one koji dodeljuju isto. Karijere vrednih i istrajnih ljudi imaju dvostruki značaj. Pre svega, lični razvoj svakog pojedinca koji besprekorno stremi većim postignućima i u svom radu veoma često žrtvuje sebe radi rezultata. Sa druge strane, društvena zajednica sa takvim ljudima postaje bolja i menja se u dobrom pravcu. Ove godine imamo tri slavodobitnika za priznanje 28. decembra u kategorijama prosvete i zdravstva, pa ćemo, kako red nalaže, krenuti od dame. Profesor dr. Mirjana Stanković-Đorđević, predlog je nedeljnika Sloboda za ovogodišnjeg dobitnika nagrade 28. decembar za izuzetni doprinos u razvoju nauke, obrazovanja i zdravstva u Pirotu. Profesor dr. Mirjana Stanković-Đorđević, dugogodišnji profesor Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija Odsek Pirot. Autor je 7 udžbenika iz oblasti opšte i dečje psihologije, inkluzije dece sa razvojnim smetnjama. Autor je više naučnih radova objavljenih u istaknutim naučnim časopisima. Svoj doprinos dala je kao dečji klinički psiholog u Zdravstvenom centru Pirot. Njenih 6 programa stručnog usavršavanja prosvetnih radnika akreditovao je Zavod za unapređenje obrazovanja i vaspitanja Beograd. Više puta i preko lokalnog akcijnog plana za decu organizovala edukaciju vaspitača, prosvetnih radnika i roditelja iz oblasti inkluzije dece sa razvojnim smetnjama, kao i edukacije u prethodnih 20 godina širom jugoistočne Srbije. Doktor Svetozar Ćirić, stomatolog iz Poljske Ražane, predlog je Pirotske podružnice Društva za negovanje tradicije oslobodiločkih ratova Srbije do 2018. godine za ovogodišnjeg dobitnika nagrade 28. decembar za izuzetno postignuće u oblasti zdravstva postkumno. Svetozar Ćirić je rođen 1941. godine, diplomirao je na stomatološkom fakultetu u Beogradu 1967. godine, specijalizovao stomatološku protetiku na Vojnomedicinskoj akademiji 1977. godine, a 1993. godine na Vojnomedicinskoj akademiji završio specijalizaciju iz implantologije. Bio je načelnik stomatološke službe u Pirotu, upravnik doma zdravlja u Pirotu, a do penzije stručni rukovodilac za stomatologiju Zdravstvenog centra Pirot za ceo Pirot. O odlasku u penziju, u svojoj privatnoj praksi uveo je lečenje tvrdim laserima 2000. godine, proglašen je za doktora godine Zdravstvenog centra Pirot. Svetozar Ćirić bio je odbornik Skupštine opštine Pirot, predsednik kulturno-umetničkog društva Predrag Bošković Pavle, član fudbalskog kluba Radnički, lekar bokserskog i rukometnog kluba. Više od 30 godina je predsednik Pirotske podružnice Društva za negovanje tradicije oslobodiločkih ratova Srbije od do 1918. godine. Ove godine u julu je preminuo, u 82. godini života, njegov sin Aleksandar Ćirić. Bojan Nikolić, nastavnik tehničkog obrazovanja. Predlog je Ljubomira Stojanovića. Bojan Nikolić je sinonim za bezbednost u saobraćaju, organizator takmičenja osnovaca Šta znaš o saobraćaju. Njegovim zalaganjem Pirot je dobio modern saobraćajni poligon. Organizacijom polaganja za značke u pogledu poznavanja saobraćajnih propisa dodatno je doprinao podizanju svesti znanja takmičarskog duha kod dece. Kao rezultat svega navedenog, Pirot je dugi niz godina bio jedini grad u Srbiji u kome ni jedno dete nije smrtno stradalo u saobraćaju, a i danas po svim statistikama možemo biti ponosni. Bojan Nikolić je dobitnik mnogih priznanja, zahvalnica, pohvalnica za izuzetno postignute rezultate u takmičenju Šta znaš u saobraćaju, a Automoto savez Srbije mu je 2006. godine dodelio zlatnu plaketu Šta znaš o saobraćaju za 40 godina rada. Komisije za dodelu priznanja, slavodobitnicima čestitam. U svoje lično ime želim da vam
poželim srećnu novu godinu, božićne praznike, puno zdravlja, sreće i više ljubavi. Hvala.